Zahvaljujem potpredsjedniče, uvaženi ministar Radonoviću sa saradnicima. Evo ovih 3 minute ću pokušati da rezimiram ova 2 dana. Siguran sam jedne konstruktivne rasprave i ubijeđen sam da ste i vi kao neko ko najviše radi na budžetu dobili dosta korisnih sugestija iz prostog razloga što se sada u periodu koncipiranja već budžeta za narednu godinu i zbog toga sam ubijeđen da će i neki od ovih inputa koje ste dobili od poslanika vam doprinijeti da taj tekst budžeta bude kvalitetniji. Ja ću moje završno izlaganje fokusirati na dio prihoda budžeta i negdje sam potencirao u uvodnom izlaganju da čini mi se da se malo bavimo prihodnom stranom budžeta, jer negdje nam je ovako veoma jednostavnije da komentarišemo kako se pare troše, a ja sam uvijek za to da se malo više potrudimo da prvo te pare zaradimo. Tako da u dijelu prihodne strane budžeta sugestija naša, odnosno socijaldemokrata, je da se obrati pažnju na par stubova koji su ključni za prihodnu stranu. To je po nama prije svega poreska disciplina. Također saglasan sa vama širenje poreske baze i ono u čemu nismo saglasni, a to je naravno i stav socijaldemokrata, je da se ozbiljno razmatra i promjena proporcionalnog modela oporezivanja. Kao što znate, mi smo to i napisali u našim dokumentima. Mi kao socijaldemokrate se zalažemo za progresivno oporezivanje i za određivanje određenog neoporezivog dijela dohotka, ali to su sve stvari koje zahtijevaju jednu zaista ozbiljnu analizu i diskusiju kako bi na kraju izašli sa rješenjima koje će najviše doprinijeti adekvatnom punjenju budžeta. U dijelu rashoda i tu vas podržavam što očigledno se sada jasnije kreće u dio takozvane mandatorne potrošnje. Jeste osjetljiva stavka u budžetu, ali to je stavka koja mora da istrpi određene korekcije i također sugestija naša da se krene jače u dio takozvane nemandatorne, odnosno diskrecione potrošnje, jer smo sigurni da i u tom segmentu budžeta ima još dosta prostora kako bi stanje javnih financija unaprijedili. Ja sam također saglasan sa vama da stanje nije onakvim kakvi su ga ljudi prikazivali. Siguran sam da za takvu osnovu stanje mora malo čovjek da ima više i finansijskog i nekog drugog iskustva da bi donosio neke takve radikalne zaključke, ali u svakom slučaju želim da vas podržim u nastojanju da jedna od ključnih pretpostavki održivog razvoja mora ove godine budžet za znanje i inovacije, jer investicije u znanje i inovacije, odnosno u nauku, su ključni faktor održivog privrednog rasta svake razvijene države, a ja smatram da Crna Gora jeste država koja ima izuzetnu perspektivu i ako budemo uzimali te pozitivne stvari iz razvijenog svijeta, ne treba da brinemo o budućnosti. Hvala. Zahvaljujem poslanicu Mugoša. Da li još